Dobar dan, poštovani gledaoci. Nakon što je jučer uhapšena i noć provela u prostorijama MUP-a kantona Sarajevo, Alisa Muta Pramić je predata u nadležnost tužilaštva Bosne i Hercegovine. Porodica Memić ne krije sreću zbog ovog hapšenja i poručuju da ni sada neće stati. Njihova borba još uvijek traje, a mala pobjeda pokazuje da institucije ipak funkcionišu. Uz Alisu Mutap, to jest Ramić, uhapšene su još tri osobe, dva policajca i recepcioner, a i oni su u toku dana danas predati tužilaštvu. Ramić je saslušana u svojstvu osumnjičene, a kako kaže njen advokat, rekla je da je spremna na sve da se slučaj okonča, što uključuje provjeru vještačenje njene amnezije, ali i poligrafsko testiranje. Advokat porodice Memić i Fetferaget kaže da će biti još hapšenja, te da se ne mogu hapsiti samo policijski službenici, već i tužioci. Pobjeđuje li pravda ili će i u ovom slučaju ostati sve samo na hapšenjima? Vijest koja je jučer odjeknula širom Bosne i Hercegovine jeste da je uhapšena Alisa Muta Pramić, bivša djevojka ubijenog Dženana Memića. Međutim, hapšenjima nije kraj. Pored Alise uhapšeni su i dvojica pripadnika Direkcije za koordinaciju policijskih tijela, Nedžad Hrvat i Nebojša Veljović, te uposlenik hotela Kristal Muamer Ožegović. Ožegović je bio recepcioner u hotelu na Iliđi Kobne noći kada je Dženan ubijen, a vještaci su nedavno utvrdili da su snimci sa hotela ipak izbrisani. Svi uhapšeni danas su predati tužilaštvu Bosne i Hercegovine koje će dalje odlučivati o njihovim sudbinama. Nakon saslušavanja Alise Mutap, njen advokat Goran Dragović izjavio je da se njegova klijentica nije branila šutnjom, te da je tražila da ide na poligraf. Mogu potvrditi dakle, da je Alisa Mutap, odnosno Alisa Ramić, saslušana u prisustvu svojih branilaca Nine Kistić i Gorana Dragovića u prostorijama tužilaštva. Ono što vam kao javnost ili mediju može biti zanimljivo jeste činjenica da se ista dakle nije branila čutanjem, jer nema nikakav interes da se brani čutanjem. Iznijela je svoju aktivnu odbranu na pitanja koja su zanimala dakle tužilaštvo Bosne i Hercegovine u ovom trenutku. Ono što sam nešto ranije kazao i vašim kolegama i što opet je u interesu javnosti jeste činjenica, a malo je poznato, da je Alisa Mutap proteklih godina u više navrata, dakle, bilo putem svojih punomoćnika, odnosno u pismenoj formi, bilo usmeno, se samostalno nudila, tako da se izrazim, organima gonjenja u smislu da je se podvrgne bilo kojoj vrsti vještačenja timskog od strane eksperata domaćih stranih u bilo kojoj zemlji u pogledu dakle ovih insinuacija vezano za, kako to neki mediji ili određena lica navode, navodne amnezije itd. I ono što je također zanimljivo jeste činjenica da se u više navrata ponudila dakle, da se izvrši poligrafsko vještačenje od strane bilo kog eksperta domaćeg ili stranog, a sve sa ciljem, odnosno sve u cilju da se ovaj predmet koji jako zanima javnost, to je potpuno razumljivo, napokon riješi. Članovi porodice Memić uz podršku građana okupili su se upravo ispred tužilaštva sa porukom da će posljednji put predati zahtjev za sastanak glavnoj kantonalnoj tužiteljici Sabini Sarajliji. Na transparentima građana mogao se vidjeti transparent sa natpisom "Lijepo vam stoje odore, koga će idućeg da obore". Jako mi je drago što je MUP kantona juče uhapsio Alisu Mutap, što s tim vraćamo u vjeru u rad institucija. Neka rade institucije i treba da rade. Čuo sam da su neki pripadnici MUP-a kantona Sarajevo izrazili želju da oni vole da rade jučer, da oni budu ti koji će uhapsiti Alisu. Evo danas sam se ponovo obratio Sabini Sarajliji, slugi ovog sistema. Ponovo joj pružam ruku, iako je nazivam slugom, da me primi mene i moga advokata. Da nam objasni šta se ovo dešava, kako je to Alisa uhapšena. Jer ona je stala iza kriminala Dalide Burzić. Advokat porodice Memić Ifet Feraget poručuje da neće odustati dok ne uhapse Dalidu Burzić. Nakon 5,5 godina ovo nisam nikad ranije rekao, svima je to jasno, da bi Dalida Burzić, ali to je sa 100%-nom sigurnošću mogu reći, bila glavni državni tužilac da nije bilo ove borbe u slučaju Dženan Memić. Ona je bila favoritkinja sistema i pojedinaca iz sistema koji su favorizirali nju kao glavnog državnog tužioca. Ja smatram da je to najveći već ostvareni rezultat ove borbe. Dakle, onaj ko je zamislio da Dalida Burzić postane glavni državni tužilac,
on je na taj način projektovao u određenom smislu i kraj države Bosne i Hercegovine. Novinar Avdo Avdić na portalu Istraga problematizirao je hapšenje Alise Mutap, kazavši da je Alisa uhapšena zbog toga što se ne sjeća, a da tužilac Hasan Spahić ne navodi da je Dženan ubijen. Ifet Feraget na ovo poručuje da Avdić pokušava da zavede javnost, pišući bljuvotine. Da ga ja podučim, jednom sam mu se javno obratio, pa mu preporučujem da to moje pismo čita ovako uoči spavanja svaku noć, jer ja nemam tome šta dodati. Pitamo se hoće li Alisa boravkom u pritvoru ipak shvatiti da je vrijeme da kaže šta zna, te da li je vrijeme da istina izađe na vidjelo. Skupština kantona Sarajevo nije usvojila izvještaje o radu i financijskom poslovanju za 2020. godinu 7 kantonalnih zdravstvenih institucija, među kojima je i klinički centar. Glasanju nisu prisustvovali vijećnici DF-a i SDA. Umjesto u sali na svom radnom mjestu bili su ispred sale. Zašto? Pa jasno je svima. Ipak je bilo riječi o kliničkom centru. Opet, politika i interesi stranke su ispred zdravlja i interesa građana. Opstrukcije rada Skupštine kantona Sarajevo nisu zaobišleni nastavak 37. sjednice, pa je tako drama počela još na samom ulazu. Elmedin Konaković je objavio video iznad kojeg piše: zastupnici SDA i DF-a su danas pokušali opstruirati rad sjednice. Pokušali su zapravo spriječiti glasanje o radu ustanova u oblasti zdravstva. Čuvaju prije svega KCUS i Apoteke Sarajevo. Nisu uspjeli opstruirati rad. Šefovi neće biti zadovoljni. Samo da vas posnimam za Twittera. Trebate mi za Twittera da vas pokažem da izbjegavate kvorum, da se ne desi sjednica. Samo 2 minute, trebate. A kada je Hari Zahiragić vidio da Konaković snima, i on je upalio kameru. Zahiragić je napisao da klub SDA nije želio učestvovati u političkoj sječi glava, te da su zastupnici koji vladaju kantonom Sarajevo počeli snimati po hodnicima, pokušavajući sprati svoju savjest, zaboravivši da je i on objavio snimak iz hodnika. Evo, kako je kolege, nemaju većine. Vladajuća većina ne može da skupi kvorum. Opstrukcija propala, a Skupština kantona Sarajevo oborila sve izvještaje zdravstvenih ustanova, osim izvještaja o financijskom poslovanju javne ustanove Psihijatrijska bolnica. Tačka 39. Izvještaj o radu i financijskom poslovanju javne ustanove Psihijatrijska bolnica kantona Sarajevo za 2020. godinu. Za je glasalo 19, protiv ništa, suzdržan i jedan zastupnik. Konstatujem da je Skupština usvojila ova izvještaj. Ništa manje burna nije bila ni 38. sjednica na kojoj su se pridružili zastupnici SDA. Tirada koju pravi gospodin Mahir Dević, iznošeći netačne činjenice kako neka vlada nije ustavna, možda nije ni loša da ljudi u pravom svjetlu vide kapacitet ovih ovdje ljudi ispred mene. Majstori su oni procedura, to je neosporno. Ali je niz neistina, krivih navoda. Ne može se krivi navod prekidat galamom ni vikom. Upozoravam kolege da se tako ne radi. Zastupniče Zahira, stavite masku. Ja razgovaram. Ne razgovarate. Zastupniče Zahira, stavite masku, upozoravam vas. Ne može se ispravka krivog kada navoda. Kada pričate, onda možete skinuti masku. Nisam vam dao riječ. Ne možete dobiti ispravku. Zastupniče Konaković, nastavite. Predsjedavajući, upozorite kolege iz SDA. Kolega Dević, upozoravam i vas i kolegu Zahiragića da ne ometate rad na današnjoj sjednici. Iskoristit ću član 92, udaljit ću vas sa sjednice. Kolega Deviću, Zahiragiću, još vas jednom upozoravam. Nemojte to raditi. Nemojte rušiti dignitet. Pa reci Deviću da sam upravo. Pustite kolegu. Pa ne može imati poslovničku ispravljanu krivi navod. Konakovića da završi. Zajedno možemo pjevati, ali ne možemo govoriti. Zahiragić napisao da je ovo vučićizacija kantona Sarajevo, te da mu je zadovoljstvo biti na drugoj strani. Nadat se da će se zastupnici upoznati sa pravilima ponašanja i rada, te da će fokus jednica biti ono za što su izabrani i plaćeni.
Delegacija koja broji 29 ljudi na čelu sa tročlanim predsjedništvom na račun građana otputovala je u Antaliju gdje se održava summit procesa saradnje u jugoistočnoj Evropi. Lijepo vrijeme, povoljna COVID situacija, VIP tretman, pa što da ne. Ima li ljepšeg zanimanja u našoj zemlji od biti političar, funkcioner? Ima. Biti neki nebitan lik, pardon, stručni saradnik, savjetnik nekom takozvanom bitnom liku, funkcioneru. Helemnes, predugo bi trajala najava ako bismo se bavili besmislenim trošenjem naših para. Ipak nas vode ljudi koje smo sami birali. Ali zašto je važan ovaj summit? Prije svega, zato što se radi na poboljšanju komunikacije između zemalja jugoistočne Europe, rješavanju neriješenih pitanja. Ali za našu državu ovaj summit bi mogao biti posebno bitan, zato što će tročlana delegacija s predsjedavajućim Dodikom održati sastanak sa Erdoganom. Zanimljivo je da se sastanci s Erdoganom održavaju samo kada je Dodik predsjedavajući, što može biti i svojevrsna poruka bošnjačkoj politici u Bosni i Hercegovini. Sigurno je da turski lider ne radi to, jer mu je simpatično čuti Dodika kako govori Merhaba Asker, ali je posebno zanimljivo u ovom momentu jer ovaj sastanak dolazi nakon sastanka Erdoana i Bajdena. Da li je Bajden Erdoanu u emanet ostavio da prenese poruku BH liderima? Šta ih čeka ukoliko ne urade ono što se od njih traži? To vjerovatno nećemo saznati iz njihovih izjava, ali ćemo vjerovatno zaključiti po ponašanju kada se vrati. Delegacija Bosne i Hercegovine, odnosno posvađani trojac, otputovali su u zvaničnu posjetu Turskoj kako bi prisustvovali samitu procesa saradnje u jugoistočnoj Evropi. Posjetu Turskoj iskoristit će kako bi se sastali sa turskim predsjednikom Erdoganom i to samo dva dana nakon njegovog sastanka sa Bajdenom, a na marginama sastanka trojac će se sastati i sa visokim predstavnikom za vanjske poslove Evropske unije Josefom Boreljom. Da smo zemlja absurdistan, govori i činjenica da je u posjetu Turskoj otišla cijela svita od 29 ljudi, sve o trošku građana. Pored supruga članova predsjedništva, u Tursku su otputovala i Dodikova tri savjetnika i četiri člana osiguranja. Uz Šefika Džaferovića, pored supruge, otišli su šef kabineta i savjetnik te četiri člana osiguranja. Komšić u svom sastavu vodi šefa kabineta, dva savjetnika i naravno četiri člana osiguranja. Ipak, za razliku od druga dva člana predsjedništva, Komšićeva supruga nije u delegaciji. Da apsurd bude veći, u Tursku su otišli i uposlenici predsjedništva sa neobičnim funkcijama. Generalni sekretar predsjedništva Bosne i Hercegovine, šef službe za protokol i ceremonijal sekretarijata, stručna savjetnica u službi za protokol i ceremonijal, stručni saradnik u službi za protokol i ceremonijal, samostalni referent u službi za protokol i ceremonijal, stručna savjetnica u službi za odnose s javnošću i službeni fotograf predsjedništva Bosne i Hercegovine. Nikad više stručnih saradnika za ništa na jednom mjestu. Nikad više bespotrebnih ljudi na jednom mjestu sa visokim platama i izmišljenim radnim mjestima, dok prosječan građanin Bosne i Hercegovine nema za osnovne životne potrepštine, a more nije vidio još od prije rata. Da, u takvom sistemu uhljebljavanja živimo. I izvinjavamo se gledaocima. Spisak svite bi bio kraći da se domaći političari suzdržavaju od bahaćenja, a sve na račun gladnog i napaćenog naroda. Za novac kojim je plaćen samo VIP tretman na aerodromu u Turskoj, mogle su se kupiti vakcine za cijeli kanton Sarajevo. Populiste to ne zanima, a pogotovo Milorada Dodika, čiji je ego probio plafon nakon što mu je ministar vanjskih poslova Turske uručio poštanske markice sa njegovim likom. Ne brinite, samo su promotivnog karaktera i neće biti u opticaju kada je u pitanju poštanski saobraćaj. Čaušoglu je tom prilikom kazao da je jugoistočna Evropa postala regija u kojoj se rješenja problema danas traže putem dijaloga. Poželio je sreću u radu novoizabranom visokom predstavniku u Bosni i Hercegovini Kristijanu Šmitu, a zahvalio se odlazećem Valentinu Incku. Veliku važnost pridajemo jačanju efikasnosti procesa saradnje u jugoistočnoj Evropi. Obnovili smo resornu radnu grupu i napravili važne iskorake kao uspostavi institucionaliziranog i transparentnog vijeća regionalne saradnje. Uspostavljeno je i zajedničko regionalno tržište koje omogućava slobodno kretanje robe, usluga, ljudi i kapitala u šest zemalja jugoistočne Evrope koje nisu članice Evropske unije. Radi se i na tome da ljudi u ovoj regiji putuju samo sličnom kartom. Erdoğan se u sklopu samita sastao i sa Anom Brnabić i Andrejem Plenkovićem, sa kojim je razgovarao oko 45 minuta. Plenković je tom prilikom tražio
izrazio podršku Erdogana za sprovođenje reformi izbornog zakona u Bosni i Hercegovini, te da je posebno važno da Hrvati kao najmalobrojniji narod u Bosni i Hercegovini budu konstitutivni. Susret Erdogana i Brnabićke trajao je oko 40 minuta i bio je zatvoren za medije, pa se u javnosti špekuliše šta bi mogla biti tema sastanka. Iznenađenje nije održavanje samita procesa saradnje u jugoistočnoj Evropi, no iznenađenje bi mogle biti teme sastanka iza zatvorenih vrata, kao i rezultati ove diplomatske posjete. Ono što je izvjesno jeste da ćemo o ovom samitu govoriti još neko vrijeme. A na ovom samitu usvojena je i deklaracija kojom su države usaglasile viziju starog kontinenta te očitovale se o ekonomskoj i sigurnosnoj saradnji, kao i o borbi protiv pandemije koronavirusa. Deklaracijom su pozvali Evropsku uniju da intenzivira proširenje na države učesnice samita, smatrajući da je to ključno za stabilnost i prosperitet ovog dijela Evrope. Pozdravili su i saradnju sa NATO-om te su podržali šengenski bezvizni režim za države jugoistočne Evrope. Učesnici priznaju predanost i doprinos NATO-a stabilnosti i sigurnosti u regiji s ciljem jačanja političkog dijaloga i praktične saradnje. Pozdravljamo kontinuiranu podršku koju NATO pruža svojim partnerima u regiji. Učesnici posebnu pažnju posvećuju slobodnom kretanju ljudi, podržavajući šengenski bezvizni režim za jugoistočnu Evropu sa Evropskom unijom, poručile su zemlje učesnice ovog samita. Zanimljivo je da je ovu deklaraciju potpisao i Milorad Dodik. A jučer je održan historijski sastanak lidera najvećih svjetskih sila, Amerike i Rusije. Za razliku od 2018. godine u Helsinkiju, kada je tadašnji američki predsjednik Trump više zastupao ruske nego američke interese, ovoga puta sastanak između Putina i Bajdena je prošao u drugom fonu. Obojica su saglasni, sastanak nije bio prijateljski, bio je pragmatičan. S obzirom na probleme koje imaju Amerika i Rusija, suludo je i očekivati da je bilo govora o Bosni i Hercegovini i događanjima na Zapadnom Balkanu. Ali i bez priče, naročito o Bosni i Hercegovini, jasno je da poboljšanje ili pogoršanje ovih odnosa ima svoju refleksiju i na naša područja. Održan je sastanak Bajdena i Putina u Ženevi, koji je po riječima mnogih historijski. Međutim, ni američka ni ruska strana nisu očekivale mnogo jer, kako kažu, odnosi ove dvije zemlje su nikad gori. Za razliku od svog prethodnika Donalda Trumpa, Bajden nije bio naklonjen Rusiji, niti popustljiv prema Putinu. Sam sastanak trajao je kraće od predviđenog vremena uz nekoliko pauza, a oba lidera posebno su se sastajala sa delegacijama druge strane. Razgovarali su o kontroli nuklearnog naoružanja, sankcijama, američkim navodima o ruskim sajber napadima i uplitanjima u izbore, ali i klimatskim promjenama. O tenzijama između ove dvije sile najbolje govori činjenica da trenutno nemaju ambasadora u drugoj državi, a Rusija je nedavno uvrstila Sjedinjene države na svoj službeni popis neprijateljskih država. Nijedna strana ne očekuje pomak nakon ovog sastanka, jer kako su kazali, postoji malo područje dogovora između Amerike i Rusije. Nakon sastanka Biden i Putin izjave za medije su dali odvojeno, a ono oko čega su se složili jeste da se ne slažu oko brojnih pitanja. Ipak, kako je kazao Putin, neprijateljstva nije bilo. Kažete da svi sajber napadi dolaze iz Rusije, a mi smo imali dva napada ove godine. Prošle i ove godine kolege su pružile jedan obiman odgovor i poslale ga odgovarajućim tijelima u Sjedinjenim Američkim Državama. Bilo je 45 takvih zahtjeva i nismo dobili odgovor. Što se tiče nezvanične opozicije, želio bih reći sljedeće. Mi smo nazvani neprijateljem Amerike i to je u Kongresu javno rečeno. U principu, Sjedinjene Države treba da podržavaju demokratiju i političke organizacije. Sada da vas pitam, ako smo mi neprijatelji, koje će organizacija Amerika podržavati u Rusiji? Javno je rečeno, organizacije i ljude koji pokušavaju da materializuju i realizuju američke ambicije u Rusiji, kako to da shvatimo? Moramo biti obazrivi, ali i raditi po ruskim zakonima. Kako je kazao Biden, njegovo djelovanje nije usmjereno protiv Rusije, već u korist američkog naroda, te da je Putinu rekao da on štiti prava i slobode svih ljudi u svijetu. Razgovarali smo o detaljima za kontrolu naoružanja. Treba da spriječimo neželjene konflikte. Pokrenut ćemo dijalog o strateškoj stabilnosti. Dosta smo razgovarali o sajber sigurnosti. Rekao sam da neke oblasti moraju da budu van dometa napada. Dao sam Putinu listu 16 definisanih infrastrukturnih objekata u Americi koji treba da budu van dometa napada. Odgovorne zemlje moraju da preduzmu mjere protiv pojedinaca. Imaćemo stručnjake koji će raditi na dogovoru šta je u stvari van dometa. Moram vam reći da je ton cijelog sastanka bio dobar i pozitivan. Nije bilo nikakvih napetosti
razboritosti. Ko se nije slagao, rekao je to. Pogoršanje odnosa Zapada i Rusije do kojih je došlo kada je Biden zamijenio Trumpa odrazilo se i na Bosnu i Hercegovinu. To se najbolje ogleda u činjenici da Rusija prvi put nije podržala izbor novog visokog predstavnika u našoj zemlji, te je zaprijetila da neće pristati da se produži mandat EUFOR-a koji ističe u novembru. Iako trenutno Rusija nema mehanizme da spriječi dolazak novog visokog predstavnika, bez njene saglasnosti u Vijeću UN-a nije moguće produžiti mandat EUFOR-a u Bosni i Hercegovini. Dakle, Balkan i naša zemlja nisu bile tema na sastanku, niti su u fokusu ove dvije svjetske sile. Međutim, svako poboljšanje ili dodatno pogoršanje odnosa Sjedinjenih Država i Rusije direktno će se odraziti i na Zapadni Balkan, ali i Bosnu i Hercegovinu. I u nastavku ćemo razgovarati o ovom sastanku, analizirati što ovaj sastanak znači za Bosnu i Hercegovinu, što uopšte znači za zemlje Zapadnog Balkana. Idemo u New York u ovom trenutku. S nama uživo naš kolega, drug, Ero Lavdović. Dobar dan. Kod nas je dan. I kod nas je dan. Vruć u New Yorku. Dobar dan, Amra. Pozdrav vama i vašim gledateljima, kojima se odmah na početku ispričavam jer moji su prozori otvoreni, što znači da će možda ponekad biti njujorška buka u ovom programu uživo. Nekako ćemo to istolerisati s obzirom da i mi živimo u ovoj buci, ali sarajevskoj. Gospodine Avdoviću, evo, jučer smo imali priliku vidjeti taj sastanak, odnosno čuti izjave nakon sastanka koji je najavljivan kao historijski. Nisu bila neka velika očekivanja od sastanka, ali postoji mnogo razlika u odnosu na onaj sastanak iz 2018. kada su se sastali Putin i Trump. Veoma velika razlika, ne samo u koreografiji, ali u pravu ste, nije bilo političkog vatrometa ispod švicarskih Alpi kao što se možda očekivalo s obzirom na prefiks historijski, jer naravno strane Ruska i Američka su snizile očekivanja, naročito Amerikanci, da ne bi mi novinari onda prigovarali, rekli ste da će se dogoditi ovo, a zapravo, kao što neko reče u jednom novinskom naslovu, tresao se Sibir, rodio se miš. Zapravo ono je sve što se dogodilo, dogodilo se u granicama očekivanja. Dramaturški je bilo sasvim drugačije nego u Helsinki u 2018. u julu 2018. kada je Trump obavijen velom tišine, reklo bi se medijske, jer nije bilo medijskog propitivanja, imao taj svoj sastanak sa Putinom u četiri oka, i to sa ruskim prevodiocem, tako da dan danas ne imamo prave transkripte šta se dogodilo. Naravno, vidjeli ste da smo odmah imali dvije odvojene pres konferencije nakon ovog susreta u Ženevi i to je, kao što ste vi u svom uvodnom prilogu rekli ili u najavi, povratak pragmatizmu, odstupanje od onoga što je započeo Bush, predsjednik Bush mlađi, kada je negdje u Sloveniji rekao Putinu da je u njegovim očima prepoznao dušu, da bi onda Obama, njegov nasljednik, pokušao da resetuje, dakle ponovo restartira odnose sa Rusijom, reklo bi se bezuspješno, i dokazalo se to, ako izuzmemo ovu Trumpovu epizodu u američkoj novijoj povijesti, sada u razgovorima između Putina i Bajdena, da Putin ni jotu nije odstupio od onih svojih poznati stari stavova, ali da je Bajden uspio dostaviti najmanje 3 do 4 važne poruke ili, kako je to najavio ranije, crvene linije preko kojih Amerika neće preći. Je li za Bajdena bilo rizično u ovom trenutku prisustvovati uopšte ovakvom sastanku? Kristijana Amanpour je čak to tako formulisala da je Bajden preuzeo kalkulirani rizik, ili ona je upotrijebila riječ kockao se u diplomatskom, naravno, smislu i političkom smislu, i da je možda izvukao neki pozitivni remi, jer znamo da Putin nije želio od ničega odstupiti, ali je Biden, kao što rekao smo malo prije, dostavio ono što je najvažnije. Dakle, neće se tolerisati više napadi cyber prostoru na Američku. Evo, u zadnje doba vidjeli smo čak infrastrukturu, što je direktni izravni napad na američku ekonomiju.
rekao je Biden da Amerika ima i te kako jaku infrastrukturu za cyber napade, nije detaljizirao naravno, a u politici je sve u detaljima. Rekao je da se ne slaže sa politikom Putina u njegovoj okolini, dakle oko Ukrajine i oko ljudskih prava. I onda je izgovorio jednu ključnu rečenicu koja je dobra vijest za Zapadni Balkan. Kako bi Amerika mogla ako ne bude nastavila da uvažava standard ljudskih prava? To ako bi eksplicitno preveli, uz sve one špekulacije o non-paperima i o onome što se špekuliralo da bi moglo doći u vrijeme Trumpove administracije do neke promjene granica na Balkanu, sada definitivno, evo, kroz ovu prizmu pada u vodu, jer Amerika će štititi, imaće standard ljudskih prava u prvom planu, a ne standard etničkih podjela, odnosno pomjeranja granica po etničkom principu, jer to svakako nije u skladu sa ljudskim pravima. Nešto kasnije ćemo više razgovarati o samom tom utjecaju sastanka na funkcionisanje zemalja Zapadnog Balkana, ali ovo me interesuje. Putin je odgovarao na pitanja novinara, priliku su za postaviti pitanje imali američki novinari i svaki put kada su mu spočitali ili njegov odnos prema opoziciji, uopće njegovo ponašanje, čak i to što je Biden rekao u svom dijelu na preskonferenciji, on je lopticu prebacivao na Ameriku. Poredio je to sa događanjima u Americi. Nekako je izgledalo kao da je njemu ipak važnije mišljenje Rusa, odnosno ljudi koji glasaju za njega, nego što o tome misli cijeli svijet. Naravno, pa Putin je ta vrsta predsjednika, odnosno vlastodržca, za razliku od američkog šefa Bijele kuće, da tako kažem, on nije podložan skrutiniziranju parlamentarne opozicije, kao što Biden ima jaku opoziciju u Kongresu, odnosno u Zastupničkom domu i Senatu, a da ne govorimo o slobodnom novinarstvu, free press, kako se to ovdje kaže. Putin nije nikom odgovoran nego svojoj izbornoj bazi, velikoj izbornoj bazi, ima prostora za taj spin i on je to maksimalno iskoristio. I tačno je da je koristio svaki dodati medijski impuls, da tako kažem, kada je priupitan za ljudska prava, za gušenje opozicije, vlastite opozicije, pa čak i ubistva svojih političkih neprijatelja. On je prebacivao lopticu upravo na američki teren, a svi znamo da mi u Americi imamo veliki problema i sa ljudskim pravima, naravno, ali i sa rasnim nekim događanjima koja tinjaju godinama, decenijama, a svima su postala jasna, naročito zadnjih nekoliko godina za vrijeme Trumpa i reklo bi se kao vrsni i kao inteligentan političar, Putin je to poentirao, ali Biden mu je odgovorio. To se, dakle, napadi na Capitol Hill, gdje se išlo 6. januara ove godine da se sruši legalna vlada, odnosno legalno izabrani predsjednik, na osnovu laži koje je posijao u izbornom procesu sam bivši predsjednik Trump, uz malu pomoć, da tako kažem, i ruske države, odnosno Putinovog režima, nije isto što i gušenje svake opozicije ili protesta mladih ljudi, građana u Rusiji, i mislim da je ta poruka bila sasvim jasna i ubjedljiva što se tiče Bajdena. Kakve su posljedice na toj svjetskoj političkoj sceni ovog sastanka? Kakve posljedice možemo očekivati, odnosno kakve to rezultate možemo vidjeti u nekom narednom periodu koji je iznjedrio ovaj sastanak? To je odlično pitanje jer ide u fazu percepcije neke, odnosno predviđanja, i utoliko je i teško. Američki novinari su odmah spočitali predsjedniku Bidenu, on se čak na kraju te polusatne preskonferencije u Ženevi sporečkao sa dopisnicom CNN-a iz Bijele kuće koja ga je pratila na tom putu, evropskom putu, kada je ona tražila da joj predsjednik Amerike da neke garancije da će te poruke koje je dostavio Putinu doista proizvesti neke rezultate. On je pomalo nervozno odgovorio da je ona u pogrešnom poslu
jer ne razumije o čemu se zapravo radi. Dakle, da se radi o nekoj višoj politici, kako političari obično vole reći, ali je na nagovor svojih savjetnika vjerovatno ubrzo shvatio da je veoma mnogo pogriješio, jer to je validno pitanje. Dakle, i vaše pitanje i to pitanje ostaje otvoreno, ostaje da se vidi. Biden je uspio, on se izvinuo novinarki na ulasku u avion prije polaska povratka u Washington, ali to pitanje ostaje otvoreno, a Biden je uspio dostaviti poruku da ne vjeruje Putinu, da se ne radi više o povjerenju, nego da se radi o čistom biznisu, o pragmatizmu i da će se stvari, kako to obično vole reći u Americi, a Ronald Reagan je bio po tome, mi vjerujemo, ali ćemo provjeravati. Dakle, mi uzimamo u obzir ono što je ruska strana dostavila kad su u pitanju neke tačke u kojima se slažu svi, ali ćemo provjeravati i svakako bit će posljedica koliko se može, a to je real politika, za ono što se ne izvrši. U isto to vrijeme, evropski zvaničnik Borelj je rekao da Evropska unija ne očekuje poboljšanje odnosa sa Rusijom u narednom periodu, budući da je Rusija zemlja koja odbija da komunicira i održava tu vezu sa kompletnom Evropskom unijom, već bira podobne članice, one dakle koje njoj odgovaraju. Da li će tu negdje i američki stav biti sličan ovom evropskom? Pa ja moram reći da kada se stvari, kada se podvuče linija i kada se oduzme i sabere sve što je Biden postigao na ovoj evropskoj turneji, ima nekih minusa, naravno. A ti minusi se prije svega odnose na daljne koncesije prema Rusiji. Jedna od najvećih koncesija je bila svakako, Biden je, i to je bio ustupak Njemačkoj, Biden je rekao da Amerika više neće sankcionisati one evropske firme, prije svega njemačke, koje budu učestvovali u gradnji ruskog sjevernog toka, naftovoda, plinovoda. I to je ogroman ustupak Rusiji. A mi ne znamo zapravo šta se dobija kao kontrateža tome, kao protuusluga. Vidjeli smo kako je Putin odgovarao prilično arogantno, predvidljivo, negirajući sve za šta ga je američka strana optužila, uključujući 45 ili koliko već cyber napada, uključujući prigušivanje opozicije, ali interesantno je da je Biden uspio i na sastancima G7 u Engleskoj i u Briselu na samitu NATO-a pridobiti na svoju stranu zapravo sve saveznike, i sada Amerika ponovo vodi, uz izdvojeno mišljenje kada je recimo Merkelova rekla i kada se Kina uvrstila kao glavna prijetnja i na G7 samitu i na NATO samitu, kada je Merkelova se priklonila na stranu Amerike i Bajdena, a Macron izdvojio svoje mišljenje i rekao Kina za nas nije neprijateljska, to je zapravo bilo otvaranje dodatnog prostora Putinu da on dobije te koncesije koje je dobio. Dakle, mi se pomalo navikavamo da je Ukrajina, dio Ukrajine, Krim definitivno pod ruskom kapom, da je okupirana, a optužbe koje idu na račun Putina ili prigovori postaju nekako sve blaži i ako se oni spominju. Šta taj sastanak znači za Bosnu i Hercegovinu? Šta uopće znači za zemlje Zapadnog Balkana, dakle i za Srbiju, Hrvatsku, Crnu Goru? Hoćemo li osjetiti i mi te neke pomake? Spomenuli ste na početku tu poruku koju je Biden rekao vezano za ljudska prava i koja se može vrlo lako primijeniti kada su ove zemlje u pitanju. Ali sada ste ispomenuli i ovo, dakle, i to je jako bitno, da postoji to izdvojeno mišljenje uz Njemačku koja se priklonila Bidenu i Americi, postoji izdvojeno mišljenje Makrona i Francuske kada je Kina u pitanju. Šta to može da znači za Bosnu i Hercegovinu i za zemlje u regionu? Pa prije svega u svakom slučaju znači da Bosna i Hercegovina nije u prvom planu, nego da je dio, ne želim reći,
da je fusnota, ali svakako da je dio općeg paketa pregovaranja. Mi često govorimo da Bosna i Hercegovina, kada je Zapadni Balkan u pitanju, da je na čekanju zbog prioritetnog odnosa, odnosno pregovora između Beograda i Prištine, ti pregovori se na neki način produženo, usporeno, neočekivano, sporo vode, neki čak kažu i kilavo, zahvaljujući neodlučnosti Evropske unije koja započne, ali ne finalizira stvari. Ali ne čeka se, Bosna ne čeka samo zbog Kosova. Bosna čeka i upravo zbog ovih općih dogovaranja između Amerike i Rusije. Naravno, ohrabrujuće je to i to treba staviti, ponavljam, u prvi plan, da će Amerika neće odstupiti od svoje politike ljudskih prava. Dakle, to je tako načelno, principijelno, da sada ne budem ciničan pa da dodajem da nijedan američki predsjednik, kao što je to jednom rekla Samantha Power, nema taj luksus da samo vodi politiku ljudskih prava, ali to je važno i na to treba pozivati Washington, jer to je važna poruka koju je Biden u Ženevi dostavio, i da će Rusija u stvari imati manevarskog prostora tek toliko da pravi destruktivne politike, da nastavi sa tom politikom ometanja, posebno kad je primanje Bosne i Hercegovine, recimo u NATO, savez u pitanju, da odugovlači, da postavlja pitanja i da tu destrukciju sprovodi preko svojih političkih vazala. Naravno da prvenstveno mislim na Milorada Dodika i na njegove satelite, a kako će se Amerika u nastavku ponijeti, da li će u potpunosti čekati, kao što je bilo nagovještaj, na Evropu, da dovrši neke poslove, pa da Evropa vodi, a da Amerika na neki način bude samo potpora ili da podržava sve to, ili će preuzeti neku direktnu inicijativu, nema još nagovještaja i iz ovog sastanka nismo to mogli naučiti. Zanimljivo je da je Biden prije ovog sastanka imao sastanak i sa turskim predsjednikom Erdoganom. Trenutno je u toku summit u Antaliji na kojem učestvuju članovi našeg predsjedništva. Ali danas su održani razgovori sa Andrejom Plenkovićem i Anom Brnabić. Dakle, oni su imali odvojene sastanke face to face sa turskim predsjednikom. Sutra je dogovoren sastanak sa našim članovima predsjedništva. Ako znamo da Biden nije sa Putinom razgovarao o zemljama Zapadnog Balkana, ne može li ovi sastanci Erdoana sa liderima Zapadnog Balkana značiti da je Biden preko njega poslao poruku ovim liderima našim? Ja mislim da je to također jedno od domaćih pretjeranih iščekivanja ili na neki način, evo da preuzmem grijeh na sebe, ako sam ja bio jedan od tih koji je podgrijao euforiju očekivanja, javljajući možda ponekad i emotivno o promjeni te američke politike kroz dolazak Bajdena, ja mislim da je to pretjerano. Ja mislim, vjerujem da Zapadni Balkan, a posebno specifično Bosna i Hercegovina, ili čak Kosovo, Srbije i tako dalje, uopće nije došao na dnevni red u razgovorima između Bajdena i predsjednika Erdogana. I to prije svega jer je trebalo pokazati i domaćoj, i svjetskoj javnosti, i domaćoj javnosti, prije svega u Turskoj, da su odnosi izglađeni donekle nakon priznavanja, Bajdenovog priznavanja armenijskog genocida, što je jedna od crvenih linija u turskoj politici, bez obzira ko je na vlasti, i da se nastavljaju dalje ti dobri odnosi. Turska je, ova moderna Turska je, da podsjetim, plod, da tako kažem, upravo Trumanove doktrine iz koje se izrodio NATO pakt, i Turska i Grčka su ušle u NATO pakt, mislim da je to bila 1952. ili 54. provjerite, nisam siguran i nisam, samo sam student historije, ali do dan danas se drži tih premisa i zahvaljujući članstvu Turske u NATO paktu i Grčke nije došlo do većeg sukoba. S druge strane, trebalo je doći izgledati malo odnosa konkretnije oko poznatih problema nabavke S-400 ruskih raketa. U isto vrijeme Turska bi željela da prodaje oružje Ukrajini s kojom Rusija nije u dobrim odnosima. U svakom slučaju, poruka tog susreta je Turska je važna članica NATO pakta, a ovo što će se sutra dešavati
u razgovorima između bosansko-hercegovačke delegacije i turskog predsjednika, što je danas bilo između hrvatskog, odnosno srpskog člana delegacija, bosanskog srpskog člana Ane Trišić, to je već nešto drugo i to u nikom slučaju ja ne bi mogao dovesti kao dostavljanje Bajdenove poruke, ako me to pitate da. Konkretno BH, odnosno balkanskim liderima. Za tu komunikaciju postoje izravne veze, a meni je pomalo bizarna odnos turske politike prema Dodiku, kome oni danas dodjeljuju... Da, kako to tumačite, tu dodjelu? Mi smo pokušavali to negdje da dokučimo zbog čega je to što je dobio tu poštansku markicu. To je, Amra, zapravo strašno. To je nevođenje onome što smo rekli na početku, senzibilne politike prefinjene o detaljima. Čovjek koji je bosansko-hercegovačke ezane, koji su kao kulturna stvar poznata cijelom Evrope, ne samo religijska, nazivao urlikanjem sa bosansko-hercegovačkim inara, mislim na Dodika, se na taj način tretira u Turskoj i to često, bez da mu se, a da mi znamo, možda i za zatvorenih vrata, ali dobro bi bilo i javno, dostavi jedna u najmanju ruku civilizacijska, ako ne i politička poruka, šta može, a šta ne može raditi. Zanimljivo je i to da je ovo već treći sastanak predsjedništva sa Erdoganom i to kada je Dodik predsjedavajući. Može li to biti svojevrsna poruka Bakiru Izetbegoviću? To je poruka svima u Bosni i Hercegovini da treba biti proaktivan. Ne može se graditi politika, ovo sad je više doista analitički, ne kao neki novinarski izvještaj ili neka informacija koju ja pouzdano znam, nego pitali ste me i ja to pokušavam da promislim na taj način. To je poruka svima da se mora biti proaktivan u politici sa regionalnim liderima, kakva je Turska u svakom slučaju, da se ne može graditi odnos samo na ličnom i personalnom odnosu, a pogotovo ne na jednoreligijskoj komunikaciji i slično tome. Naravno, vidimo šta to znači kao pogrešna politika kada je u pitanju odnos Moskve sa Beogradom u tom, reklo bi se, đavoljem trouglu između Beograda, Banja Luke i Podgorice koju Rusija pokušava vratiti u taj trougao i kako je to pogrešno i kako je to kontraproduktivno. To je dakle poruka da se mora biti jasan, da se mora nastupati državnički, nikako ne personalno i nikako ne jednopartijski ili slično tome. Vratit ćemo se mi na ovaj američki utjecaj. Znam da pokušavate negdje da nas smirite, da objašnjavajući nam kako Bosna i Hercegovina nije trenutno prioritet Americi, uprkos tome što smo odmah po proglašenju Bajdena za pobjednika, odnosno za predsjednika Amerike, imali ta velika očekivanja. Dešava se nešto što nama odgovara. Spominje se ta američka crna lista koja bi vrlo brzo mogla biti proširena nekim novim imenima i to je negdje kod ljudi u Bosni i Hercegovini probudilo nadu da će se zaista vrlo brzo nešto riješiti i promijeniti i da je zaista Amerika odlučna kada su neke stvari u pitanju, odnosno rješavanje nekih problema koje ima Bosna i Hercegovina. Kakva nam je to poruka od Bajdena? Pa, opet ću reći, ako odgovaramo sasvim taksativno, to ne znači, Amra, da će se nešto brzo riješiti i da će Amerika uletiti kao super odmorni... Ali je dobar korak. Jeste važan korak u svakom pogledu, ali to je konzistentni korak koji radi se o sankcijama i o listi koja se obnavlja od 2001. znači godine stalno, s time da je sada ostavljeno prostora da svi na prostoru Zapadnog Balkana dodatno odgovaraju, koji potkopavaju od Dejtonskog sporazuma u Bosni i Hercegovini do Prespanskog sporazuma u Sjevernoj Makedoniji i naravno uzimajući obzir kao kriterij korupciju. I to je prvenstveno, kao što je i rekao američki ambasador Nelson u Sarajevu, napravljeno i zbog Albanije, jer u Albaniji se dešavaju isti koruptivni procesi
dakle po jednoj matrici na Balkanu, kao i u Bosni i Hercegovini, a to jeste protiv vitalnih interesa sigurnosti, protiv one sigurnosne arhitekture koju na Balkanu, u Bosni i Hercegovini gradi Amerika konzistentno već godinama. Po meni je ovo poruka konzistentnosti, ali nije najava nikakvih konkretnih poteza, ali evo, ostavimo da vidimo hoće li biti neki novi imena pored onih koje već poznajemo. Mislite li da bi se Dodiku mogli pridružiti Čović i Izetbegović na toj listi? Puno je kandidata, ta imena su medijski već u opticaju. Ja nemam informaciju i nema je niko sigurno, to je dobro čuvana tajna u američkom State Departmentu. Ned Price, koji je već odgovarao direktno na to pitanje koja su moguća nova imena od pitanje novinara Glasa Amerike, je dao jednu općenitu, dao je modus vivendi zašto se to radi, ali o imenima nije htio govoriti. Ja dakako isto ne znam, niti mogu govoriti o tim imenima, ali u svakom slučaju bit će nekih, reklo bi se, otvorenja za neke aktualne procese koje se vežu opet za aktuelne koruptivne procese koje se vežu za aktuelne BH političare. Kada bismo mogli saznati ta imena, znate li koliko treba da prođe vremenski da i saznamo ko će biti na crnoj listi? Ne znam. A znate li šta znači to našim političarima i ovima koji su trenutno na crnoj listi i onima koji će tek biti? Šta njima to znači ukoliko Evropska unija kaže da neće pratiti Ameriku kada su sankcije u pitanju? Pa onda ne znači ništa, evo kao u slučaju Dodika. Onda mu dođe američki ambasador na noge, razumljivo zbog čega, i Dodik to populistički iskoristi u tom svom političkom kultu i političkoj sekti sve više, jer govorimo o retorici koja prati njegovu političku aktivnost. A na neki način izostane Evropska unija kao što je izostajala do sad, i onda se tu on osjeća komotan. Putuje od Brisela do Ankare, odnosno Antalije, dobija priznanja, mislim na ovo posljednje malo to pežorativno govorim, ne dobija nikakva priznanja u Evropskoj uniji, ali u svakom slučaju izostaju i posljedice, odnosno sankcije. Da, i to njima u konačnici onda ništa ne znači. U konačnici to da otvara... Da bi promijenili svoje ponašanje. Tako je, otvara samo dodatni manevarski prostor. Zapravo, Dodik kao prokazan, evo, kada je, ako je na njemu već fokus, kao prokazani čovjek ruske političke destrukcije, diplomatske destrukcije na Balkanu, gdje se nastoji što više pokvariti, kupiti što više vremena da Bosna i Hercegovina što kasnije uđe u NATO, a vidjeli smo da je Rusija u svom makedonskom scenariju, pa sada i u crnogorskom, a i ranije u crnogorskom, izgubila te bitke. Oba dvije zemlje, i Crna Gora i Sjeverna Makedonija, su članice NATO-a. Sada po crnogorskom scenariju pokušava isto tako možda napraviti nešto uz pomoć Dodika u Bosni i Hercegovini. Ako i ne uspije, a neće uspjeti, suviše mnogo vremena prolazi, što bi se reklo, psi laju, karavani prolaze i Bosna zaostaje i ostaje tako na repu Evrope. Ako sve to stavite recimo u kontekst dovođenja novog visokog predstavnika i šta će se dogoditi, da li će Rusija doista u Vijeću sigurnosti potegnuti proceduru da se Vijeće sigurnosti oglasi, da glasa o tome, pa da onda Rusija stavi veto, onda bi to već bila vrlo, vrlo ozbiljna priča, ali imat ćemo ozbiljnu priču cijelo ovo vrijeme dok oni koji sprovode tu rusku politiku u Bosni i Hercegovini doista ne pretrpe sankcije koje bi ih onemogućile u ovakvoj destruktivnoj politici. Šta možemo mi, kada ste ga već spomenuli, za kraj da mi odgovorite, šta možemo očekivati od Kristijana Šmita, novog visokog predstavnika u Bosni i Hercegovini? Hoće li biti on taj koji će pokrenuti neke promjene uz podršku Amerike sa strane i Evropske unije? Sada već svi pozdravljaju Kristijana Šmita kao budućeg
visokog predstavnika. Ja sam jutros nakratko razmijenio poruke sa bosansko-hercegovačkim ambasadorom u UN-u. Pitao sam ga ovo pitanje koje je interesantno, dakle, hoće li Rusija staviti na dnevni red dovođenje novog visokog predstavnika Kristijana Šmita u Vijeću sigurnosti, nakon što je ruski ambasador u Sarajevu to najavio, ali da kažem, ne pita se ruski ambasador u Sarajevu, se pita Vasilij Nebenzija, to je ruski ambasador u UN-u, i nema nagovještaja, bar Sven Alkalaj ne zna još ništa o tome ili možda neće da kaže, što poštujem. Nija nemam nagovještaja da će se to desiti, što znači da će se možda prvo dogoditi mirna tranzicija, ne onako kako se diže prašina u Banja Luci, pa pomalo i u Beogradu, a onda možemo očekivati sve ukoliko dođe do restauracije Bonskih oblasti i opet ništa, odnosno vrlo malo, ukoliko do tih Bonskih oblasti ne dođe, odnosno ukoliko se oni ne daju kao ključ ruke Kristijanu Šmitu prije dolaska u Sarajevo. I za kraj, još jedno pitanje. Koji je veći problem Americi trenutno, Kina ili Rusija? Naravno da je to Kina na dugu stazu. Kratkoročno to se vidjelo. Amerika je nagovorila NATO da sad u svom portfoliju, osim onog člana 5 famoznog, gdje je napad na jednu članicu, znači napad na sve, koji je proširen na svemir, a proširen je upravo zbog Kine i kineskih svemirskih ambicija, da, dakle, NATO-va briga bude i Kina. I sada umjesto euroatlantskih tradicionalnih veza koje NATO vojno, ali i vrijednosno podržava, jer tu nije stvar samo o vojnoj alijansi, nego je alijansi liberalnih svjetonazora u pitanju, da i Kina postane dio njene brige, NATO-ve brige, odnosno da NATO preuzme i tu pacifičku dimenziju, što geografski do sada nije nikad bio slučaj. To vam je samo jedan dokaz koliko je doista Kina istinski ekonomski rival. Amerika raste ekonomski poslije pandemije rekordno, između 6 i 8%, to su predviđanja, a nakon kratkoročnog povlačenja u prvom tromjesečju ove godine Kina je rasla preko 18%. To su cifre i brojke koje se ne mogu zanemariti ovdje u Americi i koje se, kada su sve ozbiljne analize u pitanju, uvijek stavljaju zapravo u prvi plan. Hvala vam puno za ovo gostovanje. Svakako će biti prilike u nekom narednom periodu da još razgovaramo i analiziramo ove odnose na svjetskoj političkoj sceni sa, naravno, refleksijom na naše područje. Hvala. Hvala vama. Eto, ako vam nešto do sada nije bilo jasno, ja vjerujem da vam je mnogo jasnije poslije ovog razgovora. Mi nastavljamo dalje. Dakle, prođe još jedan dan u našoj zemlji, vakcina u većim količinama nema. Čak su nam počela nedostajati Fadilova obećanja kako će iste nabaviti. Ali, nažalost, ne nedostaje onih koji su spremni kritikovati one koji pomažu, umjesto da kritikuju one koji moraju izvršiti svoje obaveze. Čega se samo dosjeti Ošem Sudin Mehmedović. Srbija vakcinacijom vara građane Bosne i Hercegovine. Zato je optužio Vijeće ministara Bosne i Hercegovine koje je, kako kaže, u funkciji politike Republike Srbije. Podsjećanje radi. I ministri stranke iz koje on dolazi sjede u tom vijeću i koalicioni su partneri s tim koje optužuje. Svima nam je jasno da naši građani ostave novac u Srbiju odlazeći na vakcinu, tako da ništa novo od Mehmedovića nismo čuli. Međutim, ono što nam nikome nije jasno jeste gdje su pare od zdravstvenog osiguranja koje građani Bosne i Hercegovine daju ovoj državi koja bi trebala da brine o njihovom zdravlju, odnosno našem zdravlju. Ili te pare služe samo za državne uhljupe, to jest za državne uhljebe, kako bi im isplaćivali plate koje svakako ne zarade, a mi ćemo po zdravlje u susjednu zemlju. Neke stid onih koje mi plaćamo, a koji nam uskraćuju osnovno ljudsko pravo. A hvala onima koji ne moraju, a ipak su omogućili građanima Bosne i Hercegovine da po svoju dozu zdravlja dođu u njihovu zemlju. Pa kakav god interes imali od toga.
Šemsudin Mehmedović rekao građanin Bosne i Hercegovine ako ode u Beograd ne može proći ispod 2 do 300 konvertibilnih maraka troškova koje ostavi u Srbiji i naravno dobije vakcinu koja košta nekih 20 konvertibilnih maraka. Oni zapravo varaju građane Bosne i Hercegovine, poručio Mehmedović. Građani Sarajeva poručili Mehmedoviću i Nikšiću, bolje da šutite, u Srbiji vakcinacijom spašavamo svoje živote. U nastavku opsežne akcije kodnog naziva Mreža 4 Slobode lišeno 30 osoba, osumnjičeni za izvršenje krivičnih djela u vezi sa zloupotrebom droge te nedozvoljenim držanjem oružja i municije. Hercegovački biznismen i vlasnik firme Autoherc Miro Palac uhapšen nakon što je u krugu jedne od njegovih firmi pronađena veća količina aviobombi. Nakon prvostepene presude potpredsjedniku SDP-a Zukanu Helezu zbog davanja lažnog iskaza, mnogi su očekivali preuzimanje odgovornosti SDP-a te određene sankcije Helezu, ali se to nije desilo. Ovim povodom oglasio se Nermin Nikšić, kazavši da treba sačekati konačnu presudu prije iznošenja stavova. Rijaset Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini dao podršku Denisu Bečiroviću, koji je zatražio jednakopravnost Islamske zajednice sa Srpskom pravoslavnom i katoličkom crkvom u Bosni i Hercegovini. Potpredsjednica kantonalnog odbora u Goraždu Edita Velić i vijećnici Anel Vranj i Dževad Agović napustili DF. Velić podnijela ostavku na sve stranačke funkcije i napustila ovu stranku. U pismu upućenom Željku Komšiću Velić napisala: "Niti želim obmanjivati građane, niti želim biti privjesak SDA." Koalicija za zaštitu rijeka Bosne i Hercegovine traži smjenu direktora elektroprivrede Bosne i Hercegovine Admira Andelije, koji ih je nazvao stranim plaćenicima. Građani u Sarajevu spasili psa lutalicu od nehumanog postupanja šintora. Zbog incidenta koji je prešao u fizički obračun, reagovala i policija. Međunarodni mehanizam za krivične sudove zakazao presudu bivšim šefovima službe državne bezbjednosti Srbije Jovici Stanišiću i Franku Simatoviću za 30. juni, optuženim za zločine počinjene u Bosni i Hercegovini i Hrvatskoj. Nakon izjave Gordana Grlića Radmana da Hrvatska podstiče 5 članica Evropske unije da priznaju Kosovo, Aleksandar Vulin rekao da nema nauke koja može odgovoriti zašto bi Kosovo moglo postati država, a RS mora ostati entitet. Dimitrij Peskov rekao da je Moskva zabrinuta razgovorima o mapi puta za ukrajinsko članstvo u NATO i opisao taj problem jednom od crvenih linija Rusije prema Zapadnom vojnom savezu. Najmanje 2 osobe ubijene u pucnjavi koja se dogodila u Njemačkoj. Napadač pobjegao sa lica događaja, a policija traga za njim. U Iranu u petak predsjednički izbori na kojima bi prema očekivanju trebao pobijediti ultrakonzervativac Ibrahim Raisi i tako nakon 2 mandata naslijediti umjerenog Hasana Rohanija. U Bosni i Hercegovini testirana 2033 uzorka, od čega je 61 pozitivan. Preminulo 6 osoba zaraženih koronavirusom. U Hrvatskoj je registrovano 95 novih slučajeva koronavirusa. Preminule 3 osobe. U Srbiji 5 osoba preminulo od posljedica zaraze koronavirusom. Inficirano 135 osoba. U Sloveniji potvrđena 83 nova slučaja zaraze koronavirusom. Nijedan oboljeli od COVID-19 nije preminuo. U Afganistanu je registrovano 2313 pozitivnih slučajeva i zabilježena 101 preminula osoba. Joe Biden rekao da Kina želi sebe prikazati odgovornom nacijom u vezi sa pandemijom COVID-19, ali je nejasno je li Peking doista pokušao istražiti porijeklo koronavirusa. Jedna lijepa vijest pred kraj BBA. Ženska košarkaška reprezentacija Bosne i Hercegovine odigrala je odličnu utakmicu protiv Belgije i pobijedile su naše cure na početku Eurobasketa. Čestitke svakako i od naše ekipe. Vjerovatno ste zaboravili, ali za Čovića je 17. juni bio ključan za postizanje sporazuma o načinu izbora članova predsjedništva. Danas je taj 17. Sve nam je ovako, samo pusto obećanje.
Nastavak u sljedećoj epizodi. Ostanite u nastavku uz Face, opustite se od politike, živite malo tuđe živote. Slijedi serija Ti si moja domovina. Doviđenja.